Moskva je ozbiljno zabrinuta zbog toga što nove privremene institucije u Prištini od samog početka kategorički odbijaju mogućnost bilo kakvog kompromisa sa Beogradom, poručila je danas portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Ozbiljnu zabrinutost izaziva činjenica da nove prištinske vlasti od samog početka kategorički odbijaju mogućnost bilo kakvog kompromisa sa Beogradom u okviru procesa pregovora koji je već odavno blokiran potezima kosovskih Albanaca, pri čemu im zapadni pokrovitelji gledaju kroz prste, rekla je Zaharova. Ona je naglasila da je program nove vlade privremenih prištinskih institucija orijentisan na konfrontaciju i navela odbijanje da se ukinu antisrpske takse, nameru da se pokrene tužba protiv Srbije za ratne zločine tokom sukoba 1999. godine, a tu su i planovi da se uvede obavezni vojni rok. Zaharova ukazuje da u programu vlade u Prištini nema ni reči o obavezama Kosova da formira zajednicu srpskih opština, što je centralni element u pregovorima sa Beogradom, prenose mediji. Zapravo, radi se o propasti planova Zapada, nesposobnog da efikasno utiče na počinjene u Prištini onda kada je bilo potrebno podstaći da postignu izbalansirani sporazum sa Beogradom, a prva reakcija iz Brisela povodom formiranja vlade svedoči o tome da Evropska unija namerava da nastavi da podržava nacionalistička stremljenja kosovskih Albanaca i da flertuje sa radikalnim snagama, zaključila je Zaharova.